Na današnjoj sednici članovi opštinskog veća su utvrdili predlog odluke o izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije za naseljeno mesto Aranđelovac za deo podceline. Radi se o izmeni plana u naselju za stambeni blok ograničen ulicama Svetozara Markovića, Dimitrija Tucovića, Žičke i Cerske ulice i obuhvata površinu od 3,5 hektara. Troškove za ovaj planski akt snosit će investitor Dragan Nikolić iz Aranđelovca. Ova odluka će se naći i pred odbornicima na sednici Skupštine opštine koja je zakazana za petak. Danas je utvrđena odluka o planu detaljne regulacije za izgradnju visokonaponskog voda za potrebe nove trafostanice. Investitor je Elektromreža. U nastavku sednice članovi opštinskog veća opredelili su zemljište za redovnu upotrebu za već postojeći objekat i doneta je odluka o otuđenju zemljišta pod objektom u površini od 46 kvadratnih metara u Jadranskoj ulici 11A. Na današnjoj sednici utvrđen je predlog o poljoprivrednom zemljištu. Naime, to je godišnji program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za 2019. godinu. I ova odluka će se naći pred odbornicima jer Skupština opštine bi trebalo da ovlasti opštinsko veće da donese program i pribavi saglasnost Ministarstva poljoprivrede. Članovi opštinskog veća danas su doneli odluku o raspodeli sredstava za finansiranje, sufinansiranje posebnih programa korišćenja termina u sportskoj sali Sportsko-rekreativnog centra Šumadija. Bilo je reči o dodeli termina sportskim klubovima za održavanje treninga i utakmica. U okviru programa mera podrške starijim licima opštine Aranđelovac planirane su aktivnosti kao na primjer pomoć u lečenju teško obolelih starijih sugrađana, grupne posete i izleti starijih lica na znamenita mesta. Za ove aktivnosti bit će izdvojeno 1.000.000 dinara. Članovi opštinskog veća su odobrili tekuće subvencije u iznosu od 4 miliona dinara javnom komunalnom preduzeću Bukulja za zoohigijenu. Doneta je odluka o davanju u zakup poslovnog prostora Eurolim DOO u Zanatlijskoj ulici broj 47 i STR Janković u Domu kulture u Venčanima. Obrazovana je radna grupa za izradu lokalnog antikorupcijskog plana. Na čelu te grupe je Negoslav Petronijević, načelnik opštinske uprave. Formirana je i komisija za izradu plana javnog zdravlja opštine Aranđelovac. Na čelu te grupe je dr. Gordana Gajović, direktor Aranđelovačkog doma zdravlja. Na današnjoj sednici odobrena su sredstva iz tekuće budžetske rezerve za pomoć u lečenju jedne sugrađanke. Razmatrane su žalbe i zahtevi pojedinih građana i odbijeni kao neosnovani.